da ima fudbalske pravde, dve najbolje ekipe u zoni Istok, Tanas Korajić i Balkanski, u međusobnom duelu odlučivali bi o tituli prvaka. Kako ima mnogo drugih faktora, njihov susret u pretposljednjem kolu zone Istok kao da je bio bez rezultatskog značaja. Završen je miroljubivo, podelom bodova 1-1. Već u drugom minutu gosti iz Dimitrovgrada poveli su sa 1-0 golom Petrova. Potom je domaći tim imao dve prilike preko Todorovića, da bi posle pokušaja Petrova Ćirić promašio 100% priliku za Balkanski. U nastavku utakmice Zicer je propustio i Denis Ivanov. Gola nije bilo ni posle dobrog prodora Nikolića, ni u nastavku akcije posle pokušaja Nikolića i Ćirića glavom. Tanas Korajić izjednačio 29. minutu, asistencija Krstića, voli Simonova za 1-1. Tanas Korajić u nastavku imao bolje prilike. Đurić je u jednoj situaciji prevario čak i golmana Ilića, ali je na gol liniji pogodio Krumova. Na drugoj strani Denis Ivanov nije bio precizan posle dobrog solo prodora. U finišu utakmice istakao se golman Balkanskog Ilić, posle pokušaja Nikolića i dva puta Todorovića. Na kraju je ostalo Tanas Korajić Balkanski 1-1. Ovo je bila oproštajna utakmica za sjajnog štopera Tanas Krajića Stefana Ćirića, koji nastavlja da se bavi trenerskim poslom. Ceo život sam u fudbalu, od 2003. godine sam prvi put kročio na ovaj stadion kada me otac doveo. Eto, posle tačno 20 godina fudbalske karijere, mislim da je pravi trenutak došao za rastanak. Jedno lepo iskustvo mogu da kažem, zadovoljan sam generalno svojom karijerom, možda u nekim trenucima moglo da bude malo bolje, sad to je nekih splet nekih okolnosti, ali mislim da fudbal može svakom čoveku da da mnogo, pre svega na zdravstvenom polju, a kasnije i na društvenom. Zadovoljan sam i baš je ovaj što ste napomenuli dirljiv trenutak. Eto, danas sam odigrao svoju posljednju utakmicu 1-1 protiv Balkanskog. Jedna lepa sezona što se tiče fudbalskog kluba Tanas Korajić. Ja sam im zahvalan sam na ovom poklonu. Naravno, ovde se moja priča ne završava što se tiče fudbala. U međuvremenu sam, verovatno ste i čuli, počeo trenersku karijeru u fudbalskoj školi Libero. Tako da jedan novi početak, jedna nova energija. Evo kako su utakmicu videli treneri dva tima. Jedan pravi derbi, dve kvalitetne ekipe, iako ovi bodovi nisu puno značili u konačnom plasmanu ni nama ni protivničkoj ekipi, ipak smo dali i jedna i druga ekipa svoj maksimum po teškom terenu i mislim da je publika imala danas šta da vidi. Iskoristio bih ovu priliku da u moje lično ime i ime fudbalskog kluba Balkanski čestitam Stefanu Ćiriću na jednoj sjajnoj karijeri koju je danas završio i želim mu da u svom budućem pozivu počeo da se bavi trenerskim poslom, da bude još uspešniji. Čestitke i domaćoj ekipi na fer i korektnoj borbi, na kraju krajeva čestitke i mojim igračima na svemu što su pokazali i danas i u čitavoj ovoj polusezoni. Pravi derbi ekipe koje su po meni možda i najjače u ovoj zoni Istok. Odigrali smo danas odličan meč, gosti su poveli u prvom minutu, loše smo otvorili meč. Iz prve šanse su dali gol, međutim mi smo se trgali, znali smo šta hoćemo, krenuli ofanzivnije, došli do izjednačenja, stvorili i u prvom poluvremenu par šansi, u drugom poluvremenu imali su i oni svoje šanse, a imali su i golmana koji je danas stvarno odbranio utakmicu. U posljednjem kolu zone Istok, fudbaleri Tanas Korajića igraju u Zlotu sa ekipom OFK Zlota, dok Balkanski dočekuju Dimitrovgradu ekipu Rtnje iz Boljevca.